nova poreska politika koja je ušla u budžet od 2022. godine, koji nije dobro planirana, ali se mijenjao kroz dva rebalansa, je podigla nivo zarada. Onda s ekspansivnom fiskalnom politikom 2022. godine kroz rebalanse, ali i kroz tekuću budžetsku rezervu, taj ulog još više podigao. Znači, minus je rastao. Taj ulog se još više podigao. Ali u tim pokerskim licima čini mi se da ćemo svi da izgubimo, ali najgore je što će izgubiti stabilnost javnih finansija Crne Gore. A bez javnih finansija Crne Gore želim da se vjerujem i kao građanka ću sve uraditi da se ne nađem u situaciji da moram uslugu spustati na trećinu. Nije problem za trećinu, nego na trećinu. Želim da vjerujem da ovaj uzdah koji je gospodin Fakin na kraju rekao posle riječi koju ja odgovorno ne mogu da koristim, jer smatram da nam se to ne smije desiti. I želim da vjerujem da možda je ekonomista gospodin Damjanović iznevjerio sve svoje principe, ali taj da neće iznevjeriti, a tiče se onoga da stabilnost i sigurnost javnih finansija Crne Gore su važniji od bilo kojeg od poslanika i poslanica u Skupštini Crne Gore. I jedino je ta stabilnost ono što nam garantuje, što nam može obezbijediti da možemo u srednjoročnom periodu razmišljati o reformskoj politici, jer naš privredni konjunktura jeste dovoljno rezistentna da razumije koji su problemi i da razumije koji su rizici, da razumije koji su izazovi, ali moramo da razmišljamo onome kako da to razvijamo i kako da idemo prema većem BDP-u. 2 do 3% zaduživanja od 600 do 800 miliona po godini nije dovoljno. Ali da mi budemo još, evo da ja budem još čak i napornija, ali smatram da sam tako odgovorna prema javnosti Crne Gore. Mi se u ovom trenutku nalazimo u veoma osjetljivoj situaciji, da sad u ovom trenutku imamo milijardu da možemo se zadužimo. I to po 1%. Mislim da u ovom trenutku to niko iz međunarodne zajednice ne bi potpisao sa nama. A nama ta vrsta povjerenja prvo interno treba na nivou Crne Gore, a onda i da širimo povjerenje prema našim regionalnim partnerima, a prije svega prema onima iz Evropske unije. Dve reči ste upotrebili, pokerska lica. U tome je naša i ekonomija i naši pacijenti i ljekari iz primarne zaštite. Ne vjerujem da su ljekari iz drugog sistema zaštite.